Violinistkinje Isidora Timotijević, Emilija Blagojević, Vanja Radlovački, Marija Bobić i Kata Stojanović imale su privilegiju da budu članovi Evropskog omladinskog simfonijskog orkestra. Ove godine u orkestru je bilo 80 mladih muzičara uzrasta od 11 do 18 godina. Od toga njih 18 je bilo iz Srbije, što samo govori o visokom kvalitetu naših muzičkih škola. Ostali muzičari bili su iz 20 evropskih zemalja. Orkestar je formiran na inicijativu maestra italijanskog dirigenta Igora Koreta Kureta pre 20 godina sa ciljem da se razvija interkulturalnost među mladim umetnicima. Projekat je podržan od strane Izvršne agencije za obrazovanje Evropske komisije. Koncert je počeo Beethovenovom Odom radosti, himnom Ujedinjene Evrope, a mladi muzičari su na svom programu imali dela Verdija, Wagnera i Bizea, kompozitora čije se godišnjice 2013. obeležavaju. Pored Novosadskog, omladinski Wonderful Youth Orchestra održat će još 7 koncerata u regionu.